Radeći na mnogim epizodama Mračne tajne, skupili smo dovoljno iskustva kako bi izradili našu prvu top listu. Od kada radimo na Mračnoj tajni, shvatili smo da se skrivene poruke skrivaju u gotovo svemu. Samo je potrebno imati višak mašte i manjak morala. Baš zato smo si uzeli za pravo, ali i dužnost, kao i obvezu, pokazati vam sve gadne derivacije koje skrivaju današnji mediji diljem zemlje, svijeta, ali i planete. Erekcijom našeg kanala na top listama popularnosti i detaljnim pregledavanjem statistika shvatili smo kako je našoj publici često problem pregledati epizodu od 3 minute jer gube koncentraciju, a tu je i faktor clickbaita. Razuman zaključak je bio napraviti top 3 video, najviše zbog dosezanja šireg kruga publike, a još više zbog dosezanja većeg broja pogleda. Da krenimo, bez daljnjeg otezanja. Jeste li znali da Spuža Bob Skockani uopće nije kocka, nego kvadar? Empatiju sa crtanim likom i podvodne nelogičnosti ostavimo po strani. Ovo je odvratna laž koja neće proći nekažnjeno. I bajkeri s Marsa skrivaju tajnu. Lako je uočiti da 3 bajkera predstavljaju 3 vrha i laminati trokuta. Ako vam se ova teorija čini lažnom, nerazumnom i nedokazivom, to je najvjerojatnije zato što smo ju u potpunosti izmislili. Maskiranje broja 3 je najčešći oblik skrivanja i laminata u popularne medije, najviše zato što se brojka 3 nalazi posvuda i lagano je izmisliti nešto vezano uz to. I tako dolazimo do prvog mjesta. Najveća mračna tajna u mračnim tajnama je 5. teletabilis, Robert, koji je skriven u tijelu usisavača jer se pobunio protiv tiranije djeteta sunca. Apsolutno je točna, a ako nam ne vjerujete, to je vaš problem. Točnost ove liste nitko ne može dovesti u pitanje, ali zbog barem prividne demokracije, upitajmo članove ekipe Mračne tajne što oni misle.